godine 1687. pred najezdom turskih osvajača hrvatsko pučanstvo koje ne htjede odbaciti Kristovo evanđelje, a primiti islam i povlastice koje su Turci nudili kao nagradu, uz brojne žrtve napustiše pitomu dolinu Rame i skrasiše se u Cetinskoj krajini. Sobom ponesoše iz zapaljene Ramske crkve sliku blažene djevice Marije, te u novom kraju prozvaše čudotvorna Gospa Sinjska.